16. decembra organizacije ambasade Azerbejdžana u Srbiji i Kulturnog centra Azerbejdžana u Beogradu održane koncert posvećen stogodišnjici Hajdara Alijeva, nacionalnog lidera azerbejdžanskog naroda pod nazivom Staze prijateljstva. Govoreći na događaju, ambasador Kamil Hasijev je govorio o životu i aktivnostima Hajdara Alijeva, nacionalnog lidera azerbejdžanskog naroda, o njegovim značajnim vrednostima i doprinosu kulturi i umetnosti, kao i razvoju kulturnih odnosa između Srbije i Azerbejdžana. Na koncertu se okupio veliki broj zvanica, diplomatska predstavništva akreditovana u Srbiji, državni zvaničnici, ličnosti iz nauke i umetnosti, Azerbejdžanci koji žive, rade i studiraju u Srbiji. U koncertnom programu, održanom u Etnografskom muzeju u Beogradu, zaslužni umetnik Republike Azerbejdžan Ilham Nazarov, direktor Azerbejdžanskog kulturnog centra u Beogradu, kao i prima sopran Srpskog pozorišta opere i baleta Jasmina Trumbetaš, Svetlana Ahmadova klavir i Mina Ristić-Jonić klavir, izveli su dela Azerbejdžana i Srbije kao i svetske muzičke klasike. Na početku programa studentkinje Filološkog fakulteta Univerziteta u Beogradu recitovali su pesme Azerbejdžan, narodnog pesnika Azerbejdžana Samada Vurguna i Elegija Lejli Alijevoj na azerbejdžanskom jeziku. U okviru koncertnog programa drugi sekretar ambasade Elvin Alizade iznenadio je publiku sviranjem na nacionalnom azerbejdžanskom muzičkom instrumentu taru. Thank you.
organizacije ambasade Azerbejdžana u Srbiji i Kulturnog centra Azerbejdžana u Beogradu održan je koncert posvećen stogodišnjici Hajdara Alijeva, nacionalnog lidera azerbejdžanskog naroda, o njegovim značajnim vrednostima i doprinosu kulturi i umetnosti, kao i razvoju kulturnih odnosa između Srbije i Azerbejdžana. Hvala što ste došli na naš koncert posvećen stogodišnjice našeg azerbejdžanskog vođe Hajdara Alijeva. Pa kao što ste videli, imali smo dosta prilike da pokažemo kulturu Azerbejdžana, malo neki dio, a bili smo imali već neke prilike gdje umjetnost Azerbejdžana, kultura, povijest, mi smo bili pokazivali, imali neke koncerte, izložbe. Smo pravili koncert sa klasičnom muzikom, zato što klasika uvijek je klasika i mi smo htjeli da pokažemo ne samo folklor, azerbejdžanski folklor, još i azerbejdžansku klasičnu muziku i već u programu vi ste uspjeli da slušate, vidjeli znači, klasičnu muziku i azerbejdžanskih kompozitora i svjetskog kompozitora. Također slušali i srpsku prima pevačicu, Jasminu Trubintaš, ona je prima pozorišta, kako ona pjeva na azerbejdžanskom i kao naš kontratenor Ilham Nazarov, gost iz Azerbejdžana, pjeva na srpskom. Inače, ovaj koncert je, zove se Staza prijateljstva i mi smo baš htjeli baš reći da mi smo Azerbejdžan i Srbija su prijateljske države, naše nacije isto su u prijateljskim odnosima i ovaj koncert posvećen stogodišnjice nacionalnog lidera Azerbejdžana Hejdara Alijeva. Hejdar Alijev je stvarno je taj čovjek koji je stvorio ovaj današnji modern i nezavisni Azerbejdžan. On je puno uložio i u ekonomski dio i politički, također i u kulturni dio. Oni su svirali neki delovi baš omiljene od Hejdara Alijeva. Znači, imamo jako puno saradnje i u političkom i ekonomskom, sad i kulturnom, sa Srbijom, Srbija-Azerbejdžan, sad ima se i bezvizevi ulazak u Azerbejdžan. Tako da državljani Srbije, dobrodošli u Azerbejdžan, nema potrebe za vizu, možete slobodno da dođete kod nas u Azerbejdžan i malo gostujete u Baku, vidite sami svojim očima Azerbejdžan, Baku, našu kulturu, hranu, ljudi, tako da izvolite, samo dođete. Oh!
organizacije ambasade Azerbejdžana u Srbiji i Kulturnog centra Azerbejdžana u Beogradu održan je koncert posvećen stogodišnjici Hajdara Alijeva, nacionalnog lidera azerbejdžanskog naroda. Također su bile izložene i retke fotografije koje prikazuju različite periode života i delovanja nacionalnog lidera, sastanke održane na međunarodnom nivou.